Dodik postao stručnjak za litijum, poslao poruku Srbijancima o njegovom iskopavanju. Milorad Dodik je biranim riječima govorio predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, za kojeg je rekao da radi sve kako bi zaštitio interese Srbije i zdravlje građana. Milorad Dodik posljednjih dana skoro i da se ne oglašava po pitanju dnevno-političkih dešavanja na državnom nivou u našoj zemlji. Fokusirao se Dodik očigledno na predizborne aktivnosti, obzirom da je tokom ove sedmice posjetio nekoliko opština i gradova u manjem bosansko-hercegovačkom entitetu. Jučer je ipak u ulozi ekonomskog analitičara Dodik objašnjavao da entitet RS oličenje stabilnosti uprkos pritiscima na financijski sektor. A danas je lider SNSD-a pronašao novu temu, ovaj put to je iskopavanje litijuma, zbog čega gori susjedna Srbija. U poruci građanima Srbije Dodik je kazao da je iskopavanje litijuma zapravo važan korak ka razvijanju Srbije. Sve što rukovodstvo Srbije radi usmjereno je ka napretku i prosperitetu države i zaštiti interesa srpskog naroda i svih građana. Zdravlje nacije prioritet je predsjednika Aleksandra Vučića, što je dokazao tokom pandemije. Nijedna zlurada izjava ne može umanjiti tu činjenicu. Aleksandar Vučić nikada neće dozvoliti da bilo ko i zbog bilo čega ugrozi Srbiju, njene građane, a pogotovo ne njihovo zdravlje, ali će kao svaki vizionar učiniti sve da se Srbija razvija i ide u korak sa svijetom. Kada je pred kraj 19. vijeka krenula izgradnja željeznice u Srbiji, dešavali su se protesti. Najveći otpor nakon Drugog svjetskog rata u Srbiji izražavan je protiv izgradnje puteva. Tako i danas pojedinci protestuju protiv eksploatacije litijuma. Odlučnost rukovodstva Srbije da se ovom poslu pristupi samo uz najviše garancije da će on biti realizovan po najstrožijim ekološkim kriterijima svjedoči o posvećenosti zaštiti i interesa i države i građana. Jasna poruka da je eksploatacija moguća tek kada sve studije i analize pokažu bezbjednost po okolinu govori o odgovornom pristupu. Srbija je Europa i Aleksandar Vučić nikada neće dozvoliti da bilo ko drugačije tretira i u ekonomskom i u ekološkom pogledu, napisao je Dodik na platformi X. Vasković, mrdine milijonske prevare, i dalje bez kazne. Poodavno nisam pisao o Ljubomiru Mrdi, prevarantu velikog kalibra koji je zaradio ogroman novac pod pokroviteljstvom režima, a da nije odgovarao zbog toga niti će, kako stvari stoje, odgovarati, piše na svom blogu Slobodan Vasković. Mrda je imao i bezbroj firmi, ali nijedna nije na njemu, nema nekretnina na sebi, nema bilo kakvu imovinu, bilo kakva ovlaštenja za bilo šta, ali posjeduje desetine miliona sklonjenih na sigurno. Nema nigdje Mrde, ali su svugdje članovi njegove porodice, kao i malo plaćeni poslušnici. Da krenemo redom, kako bih podsjetio na njegove milijonske marifetluke, ali i objavio nove. Firma Paniflex DOO, čiji je vlasnik njegova supruga Borka, a direktor Boro Obradović, ostala je dužna dostavljačima i domaćim bankama preko 3 milijuna konvertibilnih maraka. Banke nisu ništa naplatile, a Paniflex već godinama ima 19 blokiranih računa. Vlasnik firme M-Farm DOO je mlađani Luka Obradović, a direktor je kontraverzni Vladimir Minić. Mrda je, dok je Paniflex radio, na štali postavio solarnu elektranu. Pritom je od nekadašnje Bobar banke uzeo kredit od 326.000 konvertibilnih maraka. Međutim, Bobar banka ne može da uđe u posjed te imovine, jer je Mrda razno raznim malverzacijama uspio da izblokira preko firme M-Farm, koja je elektranu postavila, tako što su naveli da elektroinstalacije nisu predmet dosude i da one pripadaju Paniflexu. Zvuči nevjerovatno, ali je istinito, i banka još uvijek nije ušla u posjed svoje imovine, a Mrda i dalje koristi solarnu elektranu na štali.
M-Farm također služi za izvlačenje dobiti iz firme Green Energy DOO u čijem je vlasništvu MHE Miljacka, o čemu sam napisao desetine tekstova. Mrda je MHE Miljacka izgradio na osnovu falsifikovane dokumentacije, sve to sam dokazao objavljujući originalne dokumente, ali nadležno ministarstvo na čijem čelu je tada bila Srebrenka Golić nije preduzelo ništa. Ništa novo po tom pitanju, ali idemo dalje. Firma Green Energy DOO je u vlasništvu češke firme BXP Czech AS iz Praga, a vlasnici ove firme su Mrdina djeca, Srđan Mrda 50% i Aleksandra Jović Mrda 50%. Direktor firme, bivši policajac Miroslav Maletić, koji je zajedno sa Mrdom uplovio u kriminalne vode. Predsjednik uprave je bivši radnik elektrodistribucije Pale Miroslav Popara, protiv koga istragu vodi porezna uprava u Pragu, a tu je i neizbježni potrčko Milan Furtula, bivši direktor. Firma BECG DOO iz Brčkog, preko koje je izvučeno 6 miliona konvertibilnih maraka iz elektroprivrede RS, je likvidirana. Novac je izvučen tokom 2017. godine i postoji sva dokumentacija o tome, značajan dio sam objavio u nizu napisa, ali niko nije odgovarao. Firmu je nakon svega likvidirao kontraverzni Vladimir Minić. Suština djelovanja Mrdine kriminalne organizacije je suštinski veoma jednostavna. Pljačkanje banaka, uglavnom domaćih, tako što od njih uzima milionske kredite, potom slijedi neizmirenje obaveza, a uporedo sa tim sklapanje štetnih i fiktivnih ugovora za radove i usluge, vođenje netačne i nepotpune knjigovodstvene dokumentacije. U svemu ovome mu pomaže desetine pravnih zastupnika. Da navedem neke od tih i takvih Mrdine poslova. Firma Green Energy, koja je pokušala da digne kredit. Firma Green Energy DOO pokušala je da digne kredit od 2 milijuna 850 hiljada konvertibilnih maraka kod naše banke u Banja Luci, gdje bi kamatu finansirala Investiciono-razvojna banka Republike Srpske. Međutim, firma nije ispunjavala uslove za ovu transakciju. Cilj je bio da se navedenom operacijom postojeće obaveze u Addiko banci Banja Luka zamijene kreditom kod naše banke Banja Luka i Investiciono-razvojnoj banci RS. Naša banka Banja Luka bila je jako oprezna i utvrdila da je firma BXP Czech iz Praga, koja je vlasnik Green Energy DOO, suštinski fiktivna, bez imovine, bez transakcija, bez poslovnog prostora. Tako je Mrdin plan da prevari još jednu domaću banku na način na koji je ranije prevario i Bobar banku, Banku Srpske, propao. Firma Green Energy DOO sklopila je sa M-Farm DOO ugovor o posredovanju u prodaji električne energije. Prodaja električne energije u Bosni i Hercegovini obavlja se preko ovlaštenih kupaca, kojih na prostoru Bosne i Hercegovine ima preko 25. Kupci električne energije bore se za svakog proizvođača, pa nije zabilježen ni jedan slučaj posredovanja, osim kod Mrde, naravno. Navedeni ugovor je fiktivan i služi za prebacivanje novca sa Green Energy DOO na M-Farm DOO da se izbjegnu obaveze firme Green Energy DOO prema Češkoj Republici i prema entitetu RS. Državljani Srbije rješavali ljubavne probleme, oštetili ženu iz Makarske za 80.000 eura. Policija u Makarskoj predala je pritvorskom nadzorniku troje državljana Srbije koje sumnjiče da su 32-godišnjakinju oštetili za više od 80.000 eura, obećavajući joj da će riješiti njene takozvane ljubavne probleme, izvijestila je u četvrtak Splitsko-dalmatinska policija. Kako se navodi u saopštenju, dovršeno je kriminalističko istraživanje nad troje državljana Srbije zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela prevare. Sumnjiči ih se da su od juna do augusta 2024. godine svakodnevno komunicirali sa oštećenom 32-godišnjakinjom putem video poziva, obećavajući joj rješavanje njenih ljubavnih problema, a za uzvrat su tražili novac i nakit, tako da su je oštetili za iznos od više od 80.000 eura.